Džez pijanista i kompozitor Aleksandar Jovanović Šljuka ističe da raduje to što se posvećuje pažnja džezu kroz organizovanje ovakvih festivala i da je sve više mladih koji pokazuju afinitet ka ovoj vrsti muzike, a da je Srbija iznedrila veliki broj kvalitetnih džezera. Dobro poznat kragujevačkoj publici po brojnim nastupima, ovoga puta Aleksandar Jovanović Šljuka doneo je novitete predanim poštovaocima džeza. Ovo je festivalska premijera, do sad nije bilo festivala sa ovim programom. To je svojevrstan spoj džez tradicije, dakle imamo tradicionalni džez kvintet, truba, saksofon, klavir, kontrabas i bubanj. S tim što u tom nekom muzičkom jeziku ima puno elemenata balkanske muzičke tradicije, pa tu negde istražujemo kakve su sličnosti i razlike između džeza i naše muzike. Organizatori ocenjuju da je šesti po redu Šumadijski bluz i džez festival zabeležio dobru posećenost, a za naredno izdanje najavljuju da će u program uvrstiti još jedan bend, pa će ukupno po tri benda nastupati za veče, kao što je bio slučaj u godinama pre pandemije koronavirusa.